Bečirović i Lagumđija u UN-u razmontirali srpsku politiku, diplomatska lekcija Aleksandru Vučiću. Odavno niko nije održao diplomatsku lekciju Aleksandru Vučiću i raskrinkao srpsku politiku prema Bosni i Hercegovini, kao što je to u svom zadnjem obraćanju Ujedinjenih nacija uradio član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bečirović, podržan ambasadorom Bosne i Hercegovine pri UN-u Zlatkom Lagumđijom. Pored žestokih kritika srpske politike prema Bosni i Hercegovini koje su iznijeli, ostao je potpuno neprimjećen, neuvjerljivi govor predstavnika Srbije u UN-u Saše Marta, koji je ponavljao naučene fraze o Dejtonskom sporazumu i kako Srbija poštuje teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine, naglašavajući koliko su Srbiji važni specijalni odnosi s Republikom Srpskom, čime je samo potvrdio ono što su Bečirović i Lagumđija rekli. Denis Bečirović je pred Ujedinjenim nacijama poredao brutalne činjenice. Na Bosnu i Hercegovinu je izvršena vanjska agresija. I suštinski problem Bosne i Hercegovine su pokušaji izvana da se naša država oslabi, podijeli i u konačnici uništi. Genocid nad Bošnjacima bio je kulminacija agresije na Bosnu i Hercegovinu. Vlasti u entitetu Republika Srpska veličaju presuđene ratne zločince. Rukovodstvo Republike Srbije ne poštuje presude sudova UN-a i rezoluciju Generalne skupštine UN-a. Podsjećam, Srbija je jedina država na svijetu koja je prekršila UN-ovu konvenciju o sprječavanju i kažnjavanju zločina genocida. Destruktivnu politiku rukovodstva Srbije slijede i organi vlasti entiteta Republika Srpska. Vlasti entiteta Republika Srpska opasno ugrožavaju temelje Dejtonskog mirovnog sporazuma i javno zagovaraju unilateralno destruiranje Dejtonskog sporazuma, obnovu zločinačkog projekta Velike Srbije, uništenje države Bosne i Hercegovine i kršenje međunarodnog i nacionalnog prava. Srbija je prijetnja suverenitetu i teritorijalnom integritetu Bosne i Hercegovine. Predstavnik Srbije Saša Mart je Bečirovića optužio da laže i da iznosi zapaljivu retoriku bez ikakvih argumenata, a onda svojim izlaganjem potvrdio Bečirovićeve tvrdnje, ističući koliko su Srbiji važni specijalni odnosi sa Republikom Srpskom, zahvaljujući kojima blokiraju jednostrane i nametnute odluke, u tom kontekstu braneći i Svesrpski sabor koji je Lagumđija u potpunosti raskrinkao, podsjećajući Marta da je bio na čelu kampanje u kojoj se demonizirala rezolucija o genocidu u Srebrenici, da je Srbija negirala međunarodno priznate činjenice i zanemarivala međunarodno pravo, kao i da Srbija ima historiju nepoštivanja međunarodnih odredbi. Govoreći, pokazao je deklaraciju takozvanog Svesrpskog sabora, objašnjavajući Ujedinjenim nacijama. Ovdje je mapa puta stogodišnjeg projekta Velike Srbije i poricanja genocida u Srebrenici. Ovo je mapa puta za destrukciju Dejtona, za promovisanje ekskluzivnih nacionalnih teritorija u Evropi. RS vratila grb Nemanjića, uvodi se himna Srbije u zvaničnu upotrebu. Narodni poslanici RS jutro su okončali 11. redovnu sjednicu glasanjem po apsolviranim tačkama dnevnog reda, između ostalog usvojen je zakon o dopuni zakona o upotrebi zastave grba i himna. Ovim zakonom koji je predložio predsjednik Narodne skupštine RS Nenad Stevandić, predviđeno je da se osim obilježja RS mogu koristiti i nacionalni simboli Srbije. Za ovaj zakon glasao je 61 poslanik, 4 su bila protiv i 4 suzdržana. Sjednici je danas prisustvovalo 69 narodnih poslanika, od ukupno njih 83. Uz himnu Moja Republika izvodit će se i himna Bože pravde. Usvajanjem zakona grb Nemanjića i himna Bože pravde moći će se koristiti kao zvanična obilježja RS. Radi se o simbolima koje je Ustavni sud Bosne i Hercegovine poništio 2006. godine sa zvaničnih obilježja u Republici Srpskoj, ocijenivši da diskriminišu Bošnjake i Hrvate u tom entitetu. No izmjenama postojećeg zakona u RS-u grb Nemanjića i himna Bože pravde nastoje se vratiti kroz odredbu prema kojima se u institucijama tog BH entiteta mogu isticati zastave i grbovi, te izvoditi himne stranih država sa kojima RS ima sporazum o uspostavljanju specijalnih paralelnih odnosa.
S obzirom na to da RS ima takav sporazum sa Srbijom, to praktično znači da se na sjednicama entitetskog parlamenta može emitovati himna Srbije Bože pravde. Ispred i unutar zgrade Skupštine RS-a moći će se vijoriti zastava Srbije s grbom Nemanjića. To znači da kada budemo otvarali bolnicu Trebinje, recimo da je investitor Azerbejdžan, bit će himna Azerbejdžana i grb Azerbejdžana. Ali sa ove strane će biti na zastavi i amblem RS-a i ovaj grb Nemanjića kao zvaničan, a ne kao nešto što se koristi protokolarno. I Bože pravde će biti zvanična himna koja se izvodi po zakonu, a ne zato što to u protokolu neko hoće, a neko neće da stavi, pojasnio je Stevandić. Samostalni poslanik Ramiz Salkić smatra da je nedopustivo da navedeno zakonsko rješenje bude usvojeno, jer ga, kako je naveo, grb Nemanjića asocira na protekli rat u Bosni i Hercegovini. Ovaj simbol, šta god da je značio u prošlosti, zauvijek će u budućnosti značiti da je pod njim. Mnogi su nosili ovu oznaku da su počinjeni najteži ratni zločini. I u sklopu cijelog projekta označenog kao udruženi zločinački poduhvat, počinjen i presuđen genocid nad Bošnjacima, rekao je Salkić. Predstavnici probosanskih stranaka su najavili osporavanje najavljenih izmjena ukoliko budu usvojene. Sarajevo, pronađeno beživotno tijelo muškarca. U Sarajevu je kasno sinoć na području Kozije Čuprije pronađeno beživotno tijelo odrasle muške osobe. Tačnije, tijelo je pronađeno na lokalitetu Lapišnice sinoć oko 22 sata, a pronašli su ga pripadnici GSS-a Sarajevo. Saznajemo da su krenuli u potragu za ovim muškarcem, a sve je rezultiralo pronalaskom njegovog leša. Prema nezvaničnim informacijama, na tijelu nema tragova nasilja.